Ljubiša Savić Mauzer, star 42 godine, komandant jedinice Panteri Vojske Republike Srpske, likvidiran je 7. juna 2000. godine u Bjeljini. Kritične večeri, Mauzer je pošao u selo Velika Obrska da vrati džip sembrskom mlinaru Čedi Pavloviću, kilometar od centra, kada je stao da primi vremešnu Jelisavetu Ljubojević, koja je stopirala izrešetanje iz automatskog oružja. Policija je saopštila da su ubice bile u crvenoj Toyoti, koja je, kako su ustanovili, ukradena. Vozilo je pronađeno sa dva kalašnjikova i u vozilu je bila odjeća napadača. Mjesec dana od ubistva, tadašnji načelnik Centra javne bezbednosti Bjeljina saopštava da nije utvrđeno kome pripadaju otisci koji su pronađeni u automobilu. Mauzer je bio komandant Srpske specijalne brigade Garda Panteri, koja je bila jedna od najelitnijih jedinica Vojske Republike Srpske tokom rata u Bosni. Posle rata bavio se politikom. Njegovi ratni zadaci bili su očuvanje Bjeljine kao i oslobađanje sela Smoluća i Dinja. Posle rata osnovao je Demokratsku stranku Republike Srpske i bio njen prvi predsjednik. Za ubistvo Mauzera osuđen je Đorđe Ždrale na 20 godina robije. Od ubistva Mauzera prošlo je 20 godina, a naručioci i organizatori ubistva nisu otkriveni.